DKC 5092 iz V grupe 440 je izuzetno adaptibilan hibrid koji pokazuje dobre rezultate u stresnim uslovima proizvodnje. U optimalnim i boljim uslovima spreman je za vrhunski prinos. DKC 5092 ima fixed tip klip. Snažan koren iz stabljika smanjuje mogućnost od propadanja useva zbog uticaja jakih vetrova. Rano cvetanje povećava procenat oplodnje, a uz brzo otpuštanje vlage, ovaj Field Shield hibrid ima odličan potencijal za visoki prinos. DKC 5092 postiže najbolje rezultate pri većim gustinama setve.